drugom sudija u meču srednje kategorije između dva i boksera Zmaja od Bosne iz Tuzle, Jajića Jasanaja, pobjedio je Jahić. Sljedeća borba je borba u polutešoj kategoriji. I ovaj puta žep se poigrao, tako da će se i u ovom borbi sastati dva klubska druga iz bokserskog kluba, iz Živinica, Pranić i Mišković.